Oko 300 građana Bijeljine iskoristilo je priliku da se vakciniše vakcinom Pfizer-BioNTech u akciji Doma zdravlja organizovanoj bez prethodnog zakazivanja. Iako su građani poranili i stali u red, iz Bijeljinskog doma zdravlja poručuju da nema potrebe za stvaranje gužve, jer se vakcinacija obavlja nesmetano i imaju dovoljne količine vakcina. Evo, od jutra od 5 časova naše stanovništvo je došlo ovdje da čeka i nema potrebe. Mi vakcinišemo od 12:30 do 12:30. Nemojte stvarati redove, premda smo mi pretpostavljali da će ljudi poraniti zato što je Pfizer vakcina i onda smo im obezbijedili zbog uslova vremenski i suncobran i česmu i čaše da mogu da se osježe. Tako da mislimo o njima zato što nam je jako bitno da postignemo što više nivo zdravstvene zaštite na području grada Bijeljine. Od jutros mislim da smo do ovog momenta negdje 250 doza dali. Znači, masovna vakcinacija Pfizerovom vakcinom trajaće danas do 12:30 i sutra i preko sutra, znači petak i subotu, mi ćemo vakcinisati ono što nam je zaostalo od zakazivanja i mislim da smo time završili spisak. Od ponedeljka kreće masovna vakcinacija u prijepodnevnim časovima u našem vakcinalnom centru i to na način, znači ponedeljak i utorak bit će kineska vakcina Sinopharm, srijeda i četvrtak opet Pfizerova vakcina, petak Sputnik V vakcina ruska i subotu ponovo kineska vakcina. To iz nedelje u nedelju ćemo vam donositi izvještaj, davati izjave, tako da od 12:30 do 12:30 će biti masovna vakcinacija, znači kogod želi da se vakciniše nek dođe u vakcinalni centar Doma zdravlja Bijeljina. Samo je bitno da ponese ličnu kartu ili zdravstvenu knjižicu. Jako je bitno, jutro smo morali nažalost da vratimo stanovnika Pala, stanovnika Istočnog Sarajeva, stanovnika Banja Luke, jer po mjestu boravka, znači mi dajemo vakcine, ali smo se tako dogovorili sa institutom da svaka opština ima dovoljan broj po broju stanovnika vakcina. U Bijeljinskom domu zdravlja rad su organizovali tako da se u prijepodnevnim časovima obavlja vakcinacija, dok se u popodnevnim časovima vrši revakcinacija građana. Tako da radimo od 7 ujutru do 7 naveče i to nam je jako bitno. Tu smo za vas, nama je jako bitno da je se svijest našeg stanovništva podigla, to vam govore i redovi, da su shvatili da jedino dobijenom vakcinom mogu sačuvati svoju glavu u ovom ružnom vremenu, jer svi već šapućemo o tom delta soju koji je već stigao i u Srbiju i u Hrvatsku, znači pitanje je dana kad će doći na naše područje, ali mi smo spremni, s tim da možemo da kažemo s ponosom da zadnjih, mislim, 17 dana nemamo ni jednog pozitivnog na području grada Bijeljina. U slučaju da neko od zainteresovanih građana nije u prilici da se vakciniše u narednih 7 dana, iz Doma zdravlja poručuju da nemaju razloga za brigu jer vakcina ima dovoljno. No, vakcina imamo, čini mi se, više nego što nam treba. Mi smo kontinuirano vakcinisali svakog dana osim vikenda, a evo sad krećemo i vikendom, jer smo već prošle nedjelje, već krajem prošle nedjelje prešli, znači, u treću fazu vakcinacije, kada su svi stariji od 18 godina zainteresovani, mogu da dođu. Samo je dovoljno, znači, sa dokumentom da je sa područja grada Bijeljine lična karta ili zdravstvena knjižica ili da je registrovan u jednom od timova područne medicine i doći će i mogu po želji, znači, da biraju hoće li kinesku, hoće li rusku, hoće li Pfizer, hoće li AstraZeneca, znači sve vrste vakcina imamo, nemamo, hvala Bogu, i to je jako bitno da vam kažem, nikakvi nus pojava. Ovo ide jako brzo, jer od jutros zbog masovne vakcinacije imamo skoro 10 timova porodične medicine, znači vakcinalnih timova, u stvari, izvinjavam se, gdje čine doktor specijalista porodične ili urgentne medicine i naravno sestra tehničar. Sve ide po protokolu, tako da smo jako zadovoljni. Na sreću i nas i našeg stanovništva. Većina građana koje smo zatekli kažu da su brzo završili proces vakcinacije i da su sa namjerom izabrali Pfizerovu vakcinu. Ja sam bila zakazana, ali došla sam da se vakcinišem radi sigurnosti. Radi sebe, godine, ovo je sve. Super je, prošlo bez ikakvih problema. Danas je vakcina Pfizer? Jeste, tu sam i želila. Pošto više puta putujem djeci, želila sam Pfizerovu vakcini. Čekala sam i dočekali. Prva vakcina je danas. Meni. Evo, koliko značilo za građana ovo bez zakazivanja? Jeste dugo čekali? Pa sve je dobro, sve je u redu. Zato što ne čekamo dugo i brzo ide vakcina. Brzo ide vakcinisanje, mislim. Pfizerova vakcina danas? Da. Pfizerova vakcina. Jeste to željeli, čekali? Pa nisam ništa, nakon kako je bilo red, ja sam došao iz Austrije penzioner, pa sam
trebao tam se vakcinisati, međutim ja sam došao prije i čekam sada da mi prebace to. Pa pošto su rekli da ima zakazano, sa ličnom kartom sam mogao otići i tako sam se vakcinisao. Inače, Bijeljinski dom zdravlja je 11. marta počeo sa vakcinacijom građana i do sada je vakcinisano preko 12.000, a revakcinisano oko 6.000. Prošli put u organizovanoj akciji bez zakazivanja vakcinisano je oko 730 građana vakcinom AstraZeneca.